Prvo zasjedanje novog saziva Skupštine opštine Mrkonjić grad započelo je napuštanjem troje odbornika DNS-a, koji su nezadovoljni odlukom rukovodstva opštine da ovako brzo zakaže sjednicu, te im noć prije dostavi radne materijale. Opoziciju će u ovom mandatu činiti osim pomenutih tri odbornika DNS-a, još i tri odbornika PDP-a. Način na koji će se pozicija ophoditi prema opoziciji ovdje u Mrkonjić gradu je i ovo dokaz da smo mi juče u dva sata počeli se dijeliti materijali. Ja sam radio, nisam mogao preuzeti materijal i preuzeo sam ga tek jutros i došao sam ovdje na skupštinu, nisam stigao ni da otvorim. Mi nismo adekvatno, ne možemo da predstavljamo naše birače i mi smo odlučili da napustimo ovu skupštinu. Na sljedećoj skupštini ćemo položiti zakletvu. Skupština je prošla uredno, bez nekih većih rasprava. Skupština je bila više tehničkog karaktera. Nas 21 odbornik, koliko je ostalo na skupštini, jednoglasno smo podržali sve prijedloge vladajuće većine. Poslije polaganja svečane zakletve, odbornici skupštinske većine, koju čini SNSD 12, Demos 3 i Socijalisti 3, izglasali su novo skupštinsko rukovodstvo, a prisutnima se obratio i novi načelnik opštine Dragan Vođević. Pristupilo se već određenim radovima i projekcijama za budžet za 2021. godinu. Poznato vam je da prva tri mjeseca ide privremeno finansiranje po automatizmu, jer nismo uspjeli zbog pomiranja lokalnih izbora da ranije konstituišemo skupštinu opštine i radna tijela. Mi ćemo naravno odmah sad uz ove praznike i poslije praznika pristupiti aktivnom radu sa svojim saradnicima i sa skupštinskim službama na planiranju budžeta. Pa ja se iskreno nadam da hoće. Ovo je sve novo za mene. Poslije duže vremena mijenjamo predsjednika skupštine. Spreman sam za nove izazove. Vidit ćemo kako će biti. Nadam se dobrim i fer i korektnim odnosima odbornika. Pred odbornicima novog saziva lokalnog parlamenta našlo se 25 tačaka dnevnog reda, koje su se odnosile većinom na prijedloge rješenja o razrješenju starih i imenovanju novih načelnika odjeljenja i sekretara Skupštine opštine, koji su ostali u tehničkom mandatu vršioca dužnosti do okončanja konkursne procedure.